Saradnja sa udruženjem Agro Eko Voće i Zarilja materializowana je u petak kada je naše udruženje Semeteško jezero potpisalo ugovor, odnosno pristupnicu regionalnoj mreži poljoprivredne saradnje. Jeste, u petak u Arilju bio sastanak svih udruženja koji su zainteresovani da pristupe toj mreži saradnje. Iz naše opštine je to uradilo udruženje Semeteško jezero. To je novo napravljeno udruženje u našoj opštini koje ima cilj za razvoj poljoprivrede, ekologiju i zaštitu životne sredine. I to udruženje će se konkretno bazirati na razvoju malinarstva i jagodičastog tog voća u našoj opštini. U petak je potpisan taj sporazum o saradnji i tim sporazumom su ta udruženja potpisnici dobili da će imati organizovane edukacije, da će imati organizovane posete stručnim skupovima, posete tim malinjacima koji imaju svetske rezultate. I ono što je najbitnije jeste da će ta mreža organizovati otkup proizvoda, što je u ovom trenutku jako bitno i za naše udruženje najbitnije, pošto u našoj opštini nemamo nekih otkupnih centara, to je ono što nama nedostaje i mi ćemo pokušati već od ovog leta preko te mreže koja je napravljena da ostvarimo taj otkup. U našoj opštini još uvek nema dovoljne površine pod malinama, tako da ćemo mi ove godine najverovatnije pomoći da se vrši otkup pomoću tih pokretnih hladnjača, a radit ćemo na tome da se ove godine podignu novi zasadi maline i cilj tog udruženja Semeteško jezero jeste da u ovoj godini naprave od 4 do 5 hektara pod malinama. Mi kao lokalna samouprava smo se odazvali pre svega na poziv te zadruge iz Arilja koja je i pokretač te mreže. Mi smo bili njihovi gosti ovde u našoj opštini kada su oni dolazili, odnosno domaćini, kada su oni dolazili da održe to jedno predavanje i sada su oni nas pozvali gde sam ja u ime opštine bio prisutan u petak. Na skupu je, pored potpisnika tih udruženja, prisustvovao i državni sekretar iz Ministarstva poljoprivrede, gospodin Radošević, zatim iz dela ruralnog razvoja koje je jako bitno za našu opštinu pošto se nalazimo u tom nerazvijenom području, gospodin Mirković, prisustvovali su predstavnik Srpsko-ruskog bratstva i on je takođe garantovao da će oni stati iza te mreže udruženja i da će oni pomoći da se taj otkup, ako treba, izvozi iz Rusije. Što se tiče ovog udruženja koje je iz naše opštine Semeteško jezero, koliko sam razgovarao sa predstavnicima njihovog udruženja, oni su otvoreni za sve poljoprivrednika sa teritorije naše opštine i evo mogu da iskoristim i ovu priliku da svi oni poljoprivrednici koji su zainteresovani za podizanje zasada maline, kupine, jagode ili koji već imaju te zasade mogu se obratiti predstavnicima tog udruženja. Predstavnik tog udruženja jeste gospodin Nego Sekulić koji je ujedno i predstavnik mesne zajednice Radošiće. Može se njemu direktno obratiti. I koliko sam ja zaključio kod tih ljudi, njima je jako bitno da tu uđu u udruženje pravi ljudi, znači pravi oni poljoprivrednici koji će stvarno svojim radom doprineti kako na razvoju udruženja, tako i na razvoju malinarstva u našoj opštini. U okviru edukacije poljoprivrednika naše kraje, opštinska komisija za sutra planira još jedan novi sadržaj. Radi se o savjetovanju o voćarskoj i povrtarskoj proizvodnji, odnosno konkretno o navodnjavanju kod njih. Jeste, kao što ste rekli, sutra od 15 do 17 časova, znači od 3 do 5 u sali komiteta će biti prisutna firma iza Subotice, firma poznata širom zemlje, Green Scala, koja se bavi proizvodnjom opreme za navodnjavanje. Oni u svojoj ponudi, pored te opreme za navodnjavanje, imaju i folije za jagodičasta voća i oni će sutra pre svega vršiti edukaciju, odnosno govoriti koja je oprema pogodna za ovo naše područje ovde i trebalo bi da donesu nešto od te opreme kako bi i na licu mesta pokazali deo njihove proizvodnje. Iskoristio bi ovu priliku da pozovem sve poljoprivrednike koji su zainteresovani da sutra budu u sali
komiteta, znači u sali Skupštine opštine Raška od 15 do 17 časova.